Sanitet Dubrovnik radio je na sanaciji ulaza parkirališta bivše tvornice Radeljević, te iz tog razloga ulaz i izlaz vozila bio otežan. Razvojna agencija grada Dubrovnika Dura održat će predavanje na vrlo aktualnu temu Forex i kriptovalute, trgovanje uz pomoć nosive tehnologije, koje će se održati u srijedu 16. svibnja u prostorijama Dure s početkom u 17 sati. Zbog neophodnih radova na niskonaponskoj mreži, sutra 15. svibnja dolazit će do povremenih prekida u opskrbi električnom energijom u ulici Paska Baburice u vremenu od 8 do 17 sati. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju o razvoju umjetnosti Drugi kantun, u kojoj gostuje akademski slikar i grafičar Anton Cetin. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.